Slovo prvo. Naš sveti manastir ovaj, kao što znate, kao pusto mesto beše, lovišta zverova behu. Došavši pak u lov, gospodinu našem i samodržcu, carstvujućem sve srpske zemlje, Stefanu Nemanji, loveći ovde, izvoli se njemu u pustom ovom mestu da sagradi manastir ovaj, na pokoj i na umnoženje monaškog čina. Glava 12. Zapovedam, dakle, svima vama od Gospoda Boga Svedržitelja, da slobodan bude ovaj sveti manastir od svih tu vladajućih i da ni pod kim ne bude, osim pod jedinom sveopevanom Bogorodicom Dobrotvorkom i prepodobnog Oca našeg i Ktitora molitvom i pod onim koji u njemu igumanuje.